Poslanica Evropskog parlamenta i stalni izvještilac za Kosova Viola von Kramon izjavila je da ne mogu uspjeti pokušaj vlasti u Prištini da srpske pravoslavne objekte proglase katoličkim, jer postoje svi potrebni dokazi o tome šta pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi. U Njamočkoj možete reći da su sve protestantske crkve bile katoličke prije nego što je protestantizam postao zvanična religija, jer jesu. Ali to nije slučaj ovdje i nadam se i pozivam na racionalnost da se ove ovaj činjenice ne dovode u pitanje, rekla je Fon Kramonova novinarima nakon što je u društvu njegovog preosveštenstva episkopa Raško-Prizrenskog Teodosija obišla manastir Gračanicu. Ona je poručila onima koji pokušavaju da prekrajaju istoriju da neće imati u tome mnogo uspjeha. Nakon obilaska manastirske crkve u Gračanici stare više od 700 godina, Fonkramonova je navela da je za nju od izuzetne važnosti da se upozna o kulturološkim razlikama na Kosovo i Metohiji, te da su reprezenti toga manastiri Gračanica i Visoki Dečani, koji su najzačajniji spomenici srpskog kulturnog nasljeđa. Ona je rekla da joj je velika čast, zadovoljstvo i da joj pričinjava radost to što je danas u manastiru Gračanica gdje može da vidi istoriju koja je usko povezana sa ljudima koji tu žive, prenosi Kosovo online. Fon Kramonova se nakon podnošenja izvještaja Evropskom parlamentu, a pred istek mandata nekoliko dana nalazi u posjeti Kosovo i Metohiji gdje se sastala i sa predstavnicima prištinskih institucija.